Iako su mogućnosti investiranja u svijetu dostigle veoma visok nivo, pokrenuti biznis u Bosni i Hercegovini ponekad se čini kao nemoguća misija, čak i ako imate pravu poslovnu ideju. Pogledajmo zašto. Unutrašnji sistem Bosne i Hercegovine jako je složen, a nedovoljna koordinacija različitih nivoa vlasti i zamršena administracija otežavaju registraciju i rad privrednih subjekata. Danas svaki drugi investitor čeka na izdavanje građevinske dozvole duže od zakonom predviđenog roka, a ovaj proces može trajati i do 320 dana. Kako riješiti problem? Lokalne zajednice i vlade, uz pomoć i podršku IFC-a, Međunarodne finansijske korporacije, članice grupacije Svjetske banke i vlade Ujedinjenog kraljevstva, odlučile su da nastave regulatorne reforme na lokalnom nivou. Tako je nastao i projekat LIFE. Cilj projekta LIFE je pružiti bolji servis građanima i privrednicima radi uklanjanja poslovnih barijera koje koče investicije. Smanjenjem dokumentacije, administrativnih taksi i naknada, kao i skraćivanjem rokova za rješavanje zahtjeva, stvara se bolje poslovno okruženje koje će oživjeti lokalnu privredu. Pod motom projekta Manje procedura, više investicija uspješno je reformisana 21 lokalna samouprava u Bosni i Hercegovini. Povoljno poslovno okruženje u gradu Banja Luka je uspostavljeno uvođenjem e-registra i jednošalterskog sistema za izdavanje građevinskih dozvola, a na način da je grad preuzeo obavezu da u ime investitora pribavlja potrebnu dokumentaciju. Zbog uspješno provedene regulatorne reforme, grad Banja Luka je izabran za pilot projekat uvođenja elektronske građevinske dozvole, čime će biti uspostavljen model koji će se primjenjivati u budućnosti i u ostalim mjestima Republike Srpske. Planiranom digitalizacijom u Banja Luci investitori će moći podnositi zahtjeve elektronskim putem. Šta to znači za građane i privrednike? Smanjenjem administrativnog opterećenja kroz projekat LIFE, građani i privrednici ostvarili su uštede u vremenu i novcu. A za lokalnu administraciju? U reformisanim lokalnim zajednicama potvrđena je realizacija investicija u vrijednosti od gotovo 57 miliona km, koje su uposlile 329 radnika, uz ostvarene direktne uštede od 5,9 miliona km godišnje. U lokalnim zajednicama koje su učestvovale u LIFE projektu proveli smo kvalitativna istraživanja kroz fokus grupe gdje smo saznali sa kojim problemima se privrednici susreću. Najveći dio problema koji su privrednici identifikovali su visine naknada i taksi, netransparentnost u radu, zamršenost i dugotrajnost određenih procedura. Rezultati istraživanja su pomogli IFC-u da definiše set preporuka i mjera na poboljšanju poslovnog okruženja. Ukupan dojam je da su lokalne zajednice nakon usvajanja seta preporuka i verifikacije novih rješenja unaprijedile proces servisiranja privrednih subjekata koji sada brže, lakše, transparentnije i jeftinije dolaze do potrebnih dozvola. Najbolji primjer je kanton Sarajevo gdje strani državljani sada ne plaćaju radne dozvole ili registracija privrednih subjekata koja je koštala 400 km-ova, a sada košta 75 km-ova. Bolja poslovna klima pospješena je i uvođenjem elektronskog registra, koji omogućava bolju transparentnost i dostupnost svih informacija na jednom mjestu. Sa elektronskim registrom sindrom F1P fali jedan papir zauvijek nestaje. Kao i pravilo MNN, moram naći nekoga. Prije provedbe projekta LIFE imali smo 124 administrativna postupka, danas ih imamo 116. Ubrzali smo njihovo rješavanje za 37%, a u slučaju građevne dozvole čak i za 50%. Kreirali smo mehanizam koordinacije gdje zajedno s gospodarstvenicima grada Čapljine radimo na rješavanju problema i ubrzavanju gospodarskih procesa u interesu svih građana i regije. Čapljina danas pruža bolju i kvalitetniju uslugu svim svojim građanima, kompanijama i gdje su svi investitori dobrodošli. Kako uključiti privrednike? Projektom LIFE uspostavljaju se privredni savjeti kao mjesta za razmjenu poslovnih ideja i potreba. Komunikacija i koordiniran rad lokalne vlasti i privrede povećava efikasnost i ukupan napredak zajednice. Reformisanjem vaše administracije na ovaj način postižete modernije, konkurentnije i bolje poslovno okruženje. Pospješujete rast lokalne privrede i opšti prosperitet vaše lokalne zajednice. LIFE. Udahnimo život lokalnoj privredi.